Zbog nepovoljne epidemiološke situacije i odluke vlade Republike Srpske o zabrani javnih okupljanja u martu, Kulturni centar Trebinje otkazao je sve manifestacije i filmske projekcije planirane za taj period. S obzirom da su institucije kulture zbog pojave koronavirusa bile zatvorene za javnost, umjetnost i kultura, bile su primorane da se presele u virtuelni svijet. Da bi svojoj vjernoj publici olakšali izolaciju, brojne kulturne ustanove dijelile su svoj sadržaj putem interneta i društvenih mreža. S obzirom da je epidemiološka situacija sada znatno stabilnija, Kulturni centar Trebinje za sve zainteresovane priprema bogat program u narednim mjesecima. Nakon bioskopa otvorili smo i galerije. U periodu koji je iza nas organizovali smo par izložbi, kao što su izložba Dušana Vukovića, Jovana Vidakovića, Biljane Reynolds, zatim moderne galerije Valjevo, koja je otvorena u sklopu slave grada, zatim izložba Petra Kočića, fotografije Petra Kočića i njegove porodice Ruža u Mečavi, koja je otvorena 11. septembra i traje do 20. septembra. Gradsko pozorište je u julu mjesecu premijerno odigralo predstavu Znam Deni Rejda, a inače je predstava bila namijenjena za festival festivala, koji nažalost ove godine nije održan, koji je otkazan, kao i festival klasične muzike Music and More, iz razloga svima poznatih. U narednom periodu građani Trebinja, ali i brojni turisti, imaće priliku da uživaju u različitim kulturnim i edukativnim sadržajima uz poštovanje preventivnih mjera, napominje direktorica ove ustanove Branka Sarić. Ono što nas očekuje u narednom periodu kada je u pitanju rad kulturnog centra jeste predstava Obična priča, koja će biti u srijedu 16. septembra u 20:00. Naravno, broj gledalaca je ograničen. Zatim dan je filma koji organizuje Francuska i Njemačka ambasada. Zatim početkom oktobra dani porodične medicine, a 9. oktobra imat ćemo izložbu beogradske umjetnice Vesne Opavski. Još bi istakla manifestaciju koja se odigrala na ljetnoj sceni kulturnog centra, to su dani Nebojše Glogovca, koji su trajali 2 dana i u sklopu kog su prikazana 2 filma, Ubistvo sa predumišljajem i Moj jutarnji smijeh. Iz Kulturnog centra Trebinje ističu da će nastaviti predano da rade uprkos nešto težim uslovima nego ranije, u cilju zadovoljavanja kulturnih potreba građana, podsticanja i očuvanja kulturne baštine, slobode savremenog stvaralaštva i prava na kulturno ostvarivanje.